Tradicionalna 33. po redu roštiljada u Leskovcu ove godine je privukla veliki broj posetilaca koji su mogli da uživaju u gastronomiji i bogatom zabavnom programu. Ova manifestacija, koja se tradicionalno održava krajem avgusta, postaje najveći gastronomski događaj na prostoru Balkana i jedna od najvećih u Evropi, rekla je Tina Stojanović, PR turističke organizacije Leskovca. Zaista je ova manifestacija prioritetna za naš grad, ali s obzirom na broj izlagača, na sve prateće sadržaje, naravno i na posetioce, sigurno je jedna od najvažnijih i najznačajnijih. Prema procenama organizatora, tokom sedmodnevnog trajanja roštiljade bude više od 500.000 ljubitelja dobre hrane i kvalitetnog provoda, a taj broj se svake godine povećava. Stranci su sve češće gosti na manifestaciji, tako da ih bude iz svih krajeva Evrope i sveta. Najverniji ovom festivalu su naravno naši dragi gosti iz regiona. Najviše posetilaca je iz Severne Makedonije, Bugarske i Slovenije. Oni najčešće dolaze. Duž glavne ulice u Leskovcu bili su postavljeni štandovi gostitelji iz tog kraja, ali i iz drugih delova zemlje. Pored degustacije najukusnijih specijaliteta koji su proslavili naš grad, oni takođe mogu da prisustvuju i zaista bogatom kulturno-zabavnom programu koji prati ovu manifestaciju, a takođe nešto što je i obeležje ove manifestacije su i brojna takmičenja koja mi organizujemo, a to su takmičenje u pripremi najveće pljeskavice, takmičenje u pripremi pljeskavice iz ruke, takođe i majstori roštilja imaju prilike da se nadmeću u takmičenju ugostiteljskih radnika majstora roštilja. Na kraju manifestacije ponovo je oboren rekord. Napravljena je pljeskavica od 80 kg roštiljskog mesa, koja je teža od prošlogodišnje za čak 12,7 kg. Sopstveni rekord oborili su majstori roštilja, ekipa leskovačkog restorana Koliba, Predrag Lazarević i Ljubiša Đorđević, Ivica Zdravković i Vojin Cvetković. Tokom trajanja roštiljade utroši se više od 50 tona mesa.